Prema poslednjim informacijama, 6 osobe su preminule od posledica koronavirusa, dok je registrovano još 1449 novih slučajeva zaraze. Raste broj novoinficiranih i na teritoriji Timočke krajine. U Boru su potvrđena 24 nova slučaja, u Zaječaru 6 i u Negotinu 3. U Negotinu je nastavljena kampanja asfaltiranja seoskih ulica. Odbornici Skupštine opštine Knjaževac usvojili su, pored ostalog, izveštaje o izvršenju budžeta opštine Knjaževac za period januar-jun 2020. godine. U istočnoj Srbiji u ponedeljak umereno do potpuno oblačno, ujutru uz maglu, vetar slab promenljivog pravca, temperatura oko 17. podeljka. Prema zvaničnim podacima, u Srbiji su preminule još 6 osobe od posledica koronavirusa, pa je ukupan broj žrtava povećan na 826, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus je testirano 6539 osoba, a registrovano je 1449 novih slučajeva zaraze. Na respiratorima su 52 pacijenta. Ukupno je 1196 osoba hospitalizovano. U Srbiji od početka epidemije zvanično potvrđeno 48403 slučaja infekcije. Procenat smrtnosti iznosi 1,71%. Do 15 1. novembra u Srbiji je testirano ukupno 1.345.170 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Prema najnovim podacima Zavoda za javno zdravlje Timok u Zaječaru, od poslednjih informacija u Boru se oporavilo 9 osoba, dok su registrovana 24 nova slučaja virusne infekcije, pa je trenutno na teritoriji grada Bora 112 osoba pozitivno na koronavirus. Zbog neprestanog pogoršavanja epidemiološke situacije na području grada Bora za ponedeljak 2. novembar, najavljen je sastanak članova stručno-operativnog tima za higijensko-epidemiološke mere Gradskog štaba za vanredne situacije, na kome će se uz analizu trenutne epidemiološke situacije na lokalu razmatrati i moguće uvođenje novih mera u borbi protiv virusa korona kako bi se zaštitilo zdravlje stanovništva, a ujedno i smanjio broj zaraženih u gradu. U Zaječaru je od 17 obrađenih testova potvrđeno još 6 inficiranih osoba koronavirusom. Od inficiranih, 2 osobe su ženskog, a 4 muškog pola, uzrasta od 17 do 53 godine života. Ukupno od početka pandemije u Zaječaru je potvrđeno 476 inficiranih osoba, 418 više nema prisutnu infekciju na kontrolnim testovima, 4 osobe su preminule, dok je aktivnih slučajeva 54, od čega je 11 osoba hospitalizovano na infektivnom odeljenju Zdravstvenog centra Zaječar. Trenutno je u obradi 67 PCR testova građana Zaječara. Prema najnovim podacima Zavoda za javno zdravlje Timok u Zaječaru, na teritoriji opštine Negotin zabeležena su 3 nova COVID-19 slučaja. Pozitivan rezultat zabeležen je kod supružnika starih 49 i 47 godina, koji su se testirali u Higijenskom zavodu u Zaječaru na lični zahtev. Njih dvoje su, kako se saznaje, asimptomatični. Prisustvo virusa korona potvrđeno je i kod muškarca od 52 godine, koji se javio u negotinsku COVID ambulantu sa blažim simptomima i on je na kućnom lečenju. Na teritoriji opštine Negotin trenutno je 17 aktivno pozitivnih osoba, od kojih su 2 pacijenta hospitalizovana u Nišu, a jedan u Beogradu. U mesnoj zajednici Kobišnica presvučena je asfaltom najduža ulica u selu, ulica Dragoljuba Puslovića, a radovi su finansirani sredstvima meštana iz opštinskog budžeta opštine Negotin. U planu su i radovi u još nekoliko sela na zahtevi i molbu meštana, jer svima je u interesu da se poboljšaju uslovi života u selima. Meštani su skupili sredstva u iznosu blizu 2 miliona dinara. Vrednost izvedenih radova iznosi 5 miliona i 400 hiljada dinara. 3 miliona i 400 hiljada dinara finansira se iz budžeta lokalne samouprave, izjavio je predsednik opštine Vladimir Veličković tokom obilaska radova. Investicija koja je realizovana zajedničkim snagama u Kobišnici jedna je od najobimnijih poslednjih godina, ističu u ovoj mesnoj zajednici.
Na četvrtoj sednici Skupštine opštine Knjaževac odbornici lokalnog parlamenta usvojili su izveštaje o radu i pripremljenosti škola, izveštaje o radu javnih preduzeća i ustanova, kao i izveštaje o izvršenju budžeta opštine Knjaževac za period januar-jun 2020. godine. Pred odbornicima lokalnog parlamenta na ovom zasedanju našla se 21 tačka dnevnog reda. Trošenje budžetskih para bilo je u mnogome uslovljeno pandemijom koronavirusa i vanrednim stanjem, čulo se u obrazloženju. S jedne strane, budžetski korisnici nisu mogli da realizuju svoje programe, a sa druge strane, izdvojena su sredstva za pomoć socijalno najugroženim kategorijama. Odbornici su bez diskusije usvojili izveštaj o radu ustanova kulture, turističke organizacije, Regionalnog centra za stručno usavršavanje i Agencije za razvoj Knjaževca. Porodična kompanija Tekijanka, koja ove godine zaokružuje tri decenije uspešnog rada i postojanja, otvorila je 30. prodajni objekat u svom lancu trgovina na teritoriji Istočne Srbije. Nova prodavnica otvorena je u Štubiku i tamo su zaposlena 4 nova radnika. Ova porodična firma, koja brine o društvenoj zajednici u kojoj posluje, povodom otvaranja trgovine u ovoj mesnoj zajednici donirala je interaktivnu tablu tamošnjoj osnovnoj školi Hajduk Veljko. Zaista smo ponosni na Tekijanku što evo u tri pune decenije radimo, 30 prodavnica ukupno. I eto danas smo u Štubiku, znači otvaramo vrata svog maloprodajnog objekata za sve građane i naravno iz Štubika i iz okolnih sela. Ovom prilikom smo donirali osnovnoj školi Hajduk Veljko iz Štubika interaktivnu tablu kako bi mališanima olakšali učenje i učinili da im škola bude što lepša, što bolja, da daju puno uspeha. Eto, to je želja zaposlenih. Ovdje imamo 4 novozaposlenih radnika iz Štubika i eto sa ponosom možemo da i njih predstavimo da su se od danas pridružili velikoj porodici Tekijanka. Zaposlena sam mjesec dana, to je 5 nedelje. Na obuci sam bila u Negotin i u Kladovu. Ovdje smo 3 dana, punimo radnju, nas je 4 i bila je ekipa koja je pomogla iz Kladova i sve je proteklo ekstra. Ja za sebe mogu da kažem da sam prezadovoljna. Kako meštani kažu, prodavnica nudi sve artikle kojima su snabdevene i trgovine u gradu, a njihova očekivanja su da će i cene biti pristupačne. Mnogo znači, dijete. Prvo da ima konkurenciju ovi drugi, a drugo da budete sa cijena malo niži od njih, tako. Odlično, isto kao u gradu, kao dole u gradu i čak i lepše. Samo nastavite tako, kako će ide dalje će vidimo. Uprkos turbulentnoj situaciji od početka godine, u Tekijanki kažu da nastavljaju dalje snažnim koracima napred. Širenje poslovanja je njihov primarni cilj, a kako ističu, briga za kupce im je i dalje na prvom mestu. Vozači u Srbiji od 1. novembra do 1. aprila moraju na svojim vozilima da imaju sve 4 zimske gume ukoliko na kolovozu ima snega, leda ili poledice, podsećaju iz Agencije za bezbednost saobraćaja i Automoto Saveza Srbije. Stručnjaci upozoravaju da su performanse letnjih guma neodgovarajuće po hladnom i vlažnom vremenu i da ih svakako treba zameniti. Zbog čega treba imati zimski pneumatik? Doduše, naš zakon glasi da dok nema snega i leda na putu, zimski pneumatici nisu obavezni. Ali s obzirom da se temperatura spušta i do 1 stepen u plusu, a to je već alarmantno, što znači da letnji pneumatik, to jest letnja guma, već počinje da menja svojstvo na plus 7. Zbog toga je preporučljivo da se u tom vremenskom periodu ima sva 4 pneumatika, jer ne znamo kako će jutro ili večer da nas sačeka. Može neko da krene sa letnjim pneumaticima, pa da negde prespava, pa da se jutro probudi sa temperaturom u minusu ili blagom plusu, što nikako ne odgovara letnjem pneumatiku. Zimski pneumatik ima u sebi mnogo više prirodnog kaučuka nego veštačkog. Samim tim bolje prijanja na podlogu, bolje mu je zaustavni trag i bolje su mu performanse na putu. Samim tim čuvamo i sebe, svoju porodicu, svoj auto, a i drugi učesnike u saobraćaju. Pitali smo vozače da li znaju šta se dešava ako u saobraćajnoj nezgodi učestvuje automobil sa letnjim gumama u zimskom periodu. Koliko sam se informisao, znači
dogod ima, kad ima snega na kolovozu i leda, treba imati zimske gume. Međutim, mi možemo, da kažem, ići sa letnim, ali ako imamo neki prekršaj, onda je kriv onaj koji ima letnje pneumatike. Pa ne znam, tačno koji iznos, znam da postoji kazna. Hoćete li sada, početkom sezone, zameniti gume? Verovatno. Vodite li računa svake godine o tome? Pa ne bo svake, ali svake druge sigurno. Pa kažnjivo jeste. Zna se, verovatno, ima rok kad se menjaju gume. Kad nastupa jesenje vreme, a normalno kad su padavine, obavezne su zimske gume. Jeste to vi već obavili za ovu godinu? Ili jesa, možete da pogledate. Ne znam koliko su kazne, ali znam da jeste. Jeste li obavili promenu guma za ovu zimsku sezonu? Nisam, ali trebalo bi za koji dan. Ali ja imam zimske, stavio sam već. Već ste odradili? Jesmo, za sad baš idem da platim. To je obaveza svih, jer ne bi mogli u saobraćaju tako da učestvujemo. Znači to je pod broj jedan. Kako ćemo na sneg bez toga? Jer vidite koliko njih ginu u saobraćaju. Znači mora strogo da vodimo računa. Zimske gume u uslovima zimskog saobraćaja i na sniženim temperaturama jako su bitne za bezbednost saobraćaja i vožnje uopšte po takvim uslovima. Kazne su vjerovatno velike. Podsećamo sve vozače da se lanci moraju koristiti od 1. novembra do 1. aprila na mestima gde je postavljen saobraćajni znak da su obavezni, ali se mogu koristiti i van tih mesta ako ima snega na kolovozu. U četvrtak 5. novembra, tačno u podne, u dvorištu Arheoetnoparka u Ravni biće organizovana izložba radova i dodela sertifikata ovogodišnjim polaznicima letnje škole, konzervacije i tradicionalnih zanata. Svi zainteresovani pozvani su da obiđu Arheoetnopark i pogledaju radove polaznika letnjih škola, konzervatora, grnčara i pletilja. Također, neophodno je poštovanje svih preporučenih mera i prilikom posete svim objektima nositi zaštitnu masku i držati fizičku udaljenost. Pronađite idealno rešenje za toplinu vašeg doma. Tehnomedija vam nudi najveći izbor Alfa Plam štednjaka, peći i kotlova na pelet i čvrsto gorivo vrhunskog kvaliteta i dizajna. Kompletan asortiman možete pogledati u svim prodajnim objektima Tehnomedije. Spremno dočekajte zimu uz Alfa Plam. Tehnomedija, tata mate za kućne aparate. Slavine, kade, pločice i ostale keramike, ajd svi u glas! Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila! Može to i lepše! Bez nas nema kupatila, kad nam treba tuš kabina, boler ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilokom salonu jedno ime piše, keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro! Služimo kupatilu! Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše! Poseti naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB, Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović iz Piliša. MedScan Zaječar, Tadić dijagnostika, skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija, dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019-458-458. U ponedeljak oblačno sa kišom i pljuskovima biće na severu i zapadu Evrope. Kiša se ponegde očekuje i u centralnoj Evropi. Temperature će se kretati od minimalnih 4 do maksimalnih 22 stepena.
ponedeljak na severu i zapadu Balkana oblačno i svežije, u ostalim predelima sunčano. Maksimalna temperatura od 11 do 20 stepeni. U Srbiji u ponedeljak umereno do potpuno oblačno na severu sa slabom kišom, u ostalim predelima Srbije ujutro će biti uslova za maglu. Vetar slab promenljivog pravca, minimalna temperatura od 5 do 10, maksimalna dnevna od 13 do 20 stepeni. Na istoku Srbije u ponedeljak umereno do potpuno oblačno, ujutru iz maglu, vetar slab promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 6 do 8, maksimalna dnevna od 15 do 17 stepeni. Narednih dana na istoku Srbije umereno do potpuno oblačno, utorak toplije, a od srede svežije.